Odbornici većine na čelu sa SNSD-om u Skupštini Banja Luke na nedavno održanoj sednici nisu usvojili odluku o produženju korišćenja prostorija za potrebe fudbalskog kluba Budućnosti Šargovca. Roditelji i sportski radnici ogorčeni su ovakvom odlukom i apeluju da se to hitno promeni. Fudbalski klub Budućnost iz Šargovca pred početak nove takmičarske sezone našao se pred velikim problemom. Skupštinska većina u Banja Luci, predvođena SNSD-om, odlučila je da ne produži ugovor o zakupu prostorija koje je ovaj klub koristio prethodnih 20 godina, a koje su u vlasništvu grada. Ovakva odluka je potpuno besmislena i nevjerovatna, poručuju ogorčeni predstavnici fudbalskog kluba Budućnost. Nevjerovatno je da bilo ko se može uskrati korištenje sačionica koje su u suštini namijenjene za fudbalski klub Budućnost. U Šargovcu, u jednoj sredini u kojoj je ovo jedini sportski kolektiv, jedino mjesto gdje se i mladi i stari mogu da okupe, mislim da, kao što je neko napisao na Facebooku, ne želim da imenujem nikoga, je politika ušla previše duboko u sve sfere života, a posebno joj nije mjesto u sportu. Odluka je najlošija za najmlađe članove kluba. Više od 80 djece iz omladinske škole fudbala na ovaj način se praktično našlo na ulici. Svaki dan su zapitkivanja, hoćemo li imati gdje trenirati, šta ćemo sada radimo, kuda ćemo. Nadam se da će iznaći neko rješenje, da će se djeca vratiti ovdje u ove prostorije. Ovdje u Šargovcu je ovaj teren i ovaj balon, to je sve što oni imaju. Iz opozicije u Banja Luci smatraju da se radi o političkoj odluci. Odborni pokreta Banja Luka zove Saša Lazić, kaže da je ovo neviđena sramota i presedan. Odluka je politički motivisana zbog političkih razmirica u što neću da ulazim. Drugo, šta je još najgore? Najgore je što je u pitanju nešto tako zdravo kao što je sport. I treće, suštinsko, u pitanju su djeca. Udar su na djecu. A kad oni idu đonom prema djeci, onda znate dokle su spremni ići. I gradonačelnik Banja Luke Draško Stanivuković ističe da je ovo isključivo politički revanšizam SNSD-a prema mještanima Šargovca zbog prošlogodišnjih izbora. Stanivuković obećava pomoć. Ono što vam mogu reći da ću kao gradonačelnik sa svojim saradnicima posjetiti klub, pronaći način da im grad fudbalskom klubu Budućnost u Šargovcu da podršku financijsku, da vidimo sve što možemo za njih da učinimo, da ćemo otići njihov trening, da će taj klub imati svoju budućnost, da će da nastavi da se razvija. Zbog čega je donesena odluka da se fudbalskom klubu Budućnost Šargovac ne produži ugovor o zakupu spornih prostorija, pitanje je na koje nismo uspjeli dobiti odgovor od predstavnika skupštinske većine u Banja Luci. Iako su nam pojedini odbornici obećali obrazložiti ovu odluku, to se nije desilo. Fudbalski klub Budućnost naredne godine trebao bi proslaviti 50 godina postojanja. Sportski radnici iz kluba apeluju na nadležne da ne dozvole da se taj veliki jubilej upropasti zbog raznih političkih igara i nesuglasica.